Ski trkači trkačici i trkačice iz Sjenice nastupili su na Balkan kupu na dvorištima u Bosni i Hercegovini. Najbolji utisak na dvodnevnom takmičenju ostavila je Anastasija Vojinović. Vojinović je danas bila osma u trci na pet kilometara slobodnim stilom. Berina Sinanović je u toj disciplini okončala kao 13. među 17. Nordik i dok i Nese Zekić odustala. Muškarci su se takmičili na 10 km slobodno, a Omar Hođić i Sabahudin Rastić zauzeli su 20. i 22. mesto u konkurenciji 28 trkača. Dan ranije na programu su bile iste discipline u obe konkurencije, gde je Vojinović završila na 12. Zekić na 16. i Asinanović na 19. poziciji od 23 takmičarke, dok su Hođić i Rastić bili 26. i 31. među 35 nordijaca. Balkan kupu na dvorištima prethodio je šampionat Bosne i Hercegovine, a Vojinović je prvog dana bila 6. od 16 nordijki na 5 km slobodno. Ona je i drugog dana zauzela 6. mesto, Zekić 8. Asinanović 12. među 18 trkačica, dok je na 10 km slobodnim stilom kod muškaraca, Hođiću i Rastiću pripalo 9. i 11. mesto u konkurenciji 24 takmičara.